Kolega, mlada dama, Adela Tatlić, članica judo kluba Bosna. Dobro jutro, dobro nam došla Adela. A onda gospodin Toni Miletić, treba li posebno da predstavljam ili ne? Do duše, Adela je šestačić, a Toni je prvačić, je li tako? Tako je. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro došli. Naime, Toni je trenutno na specijalističkom studiju iz nutricionizma, je li tako? Adela je šesti razred osnovne škole Sarajevske, a već zapaženi rezultati u judu u kojem je prisutna 6 godina, je li tako? Da. A Toni je prisutan više u judu nego bilo gdje, je li tako? Tako je. I sve bolji i bolji na onoj listi koja ga vodi do olimpijskih igara. Pa da, sada sam trenutno top 60 na ranking listi, tako da eto, ima još 2 takmičenja, ima evropsko prvenstvo i svjetsko prvenstvo na kojim se mogu ostvariti bodovi, tako da nadamo se pozitivnom rezultatu. Koje vas prvenstvo, Toni, očekuje sad sljedeće? Pa za 7 dana putujemo u Zagreb gdje će se održati evropsko prvenstvo za seniore i to nam je sada glavno takmičenje gdje će nastupiti čitav naš seniorski tim, Larisa Cerić koja već ima olimpijsku normu, sestre Samardžić i ja. Ma krasno. Pa kad je stigla i ova sestra mlađa Samardžić? Bože, bože, rastu djeca kao iz vode. Rastu, stvarno stižu. Jeste. Kada gledam za sljedeće neko sarajevsko, bit će Adela naša juniorka, je li predstavlja nas, nije više... Ako Bog da. Ako Bog da, naravno, nije više u ovome do 15 godina. Naime, povod gostovanja, naravno, jedan presjek ovih uspjeha prekrasnih u našem bosansko-hercegovačkom judo sportu, ali vratit ćemo se nekoliko dana ranije u Sarajevo gdje je održan dvodnevno je održano druženje, odnosno takmičenje, judo takmičenje, European Judo Hopes Cup, dakle o nadama je riječ, na kojem je učestvovalo oko 300 takmičara uzrasti do 15 godina. Naravno, Judo Savez Bosne i Hercegovine bio je domaćin. Toni direktno involviran, što bi se reklo na čistom bosanskom, je li, involviran. Da. U sve to, je li, upućen u organizaciju, pa da čujemo, dakle, koliko ste zadovoljni prije svega samom organizacijom i kako je to sve proteklo? Pa, znate kako, to je prvi put historijski organizovano za te mlade nade takmičenje kao u rangu Evropskog kupa. Bravo. Stvarno jako dobra organizacija od Judo Saveza Bosne i Hercegovine, kao što su i navikli svi za to. I pripala čast Judo Savez Bosne i Hercegovine da organizuje ta takmičenje nakon brojnih takmičenja, uspješno organizovanih kao svjetska i evropska prvenstva, gdje su zadali određeni standard organizovanja takmičenja i nekako digao se taj čitav standard. I baš zbog toga ja mislim da je pripala čast Bosni i Hercegovini da organizuje i nešto novo po prvi put, to jest za mlade nade takmičenje u rangu Evropskog kupa. Rekli ste da je bilo oko 300 najboljih takmičara iz Evrope, iz 13 zemalja. 75 klubova. Da. To je baš zavidna cifra. I Bosna i Hercegovina je pokazala, osim da su jako dobri organizatori, bilo je i medalja. Imamo mlade nade što potvrđuje da je judo najbolji olimpijski, najtrofejniji olimpijski sport u Bosni i Hercegovini i dalje. Tako da s ovim nekako naglašavamo i tu trajnost i da se nadamo da će tako biti i u budućnosti. Ja vjerujem da je Branislavu Crnogorcu srce kao Trbević. Jer zaista je toliko i on sve vrijeme, neću nikoga da zanemarim, svi dakle okupljeni u Judo Savezu, u klubovima, davali su sve ove godine, sve od sebe i evo sada se najbolji rezultati pokazuju, naravno, ne samo u tim uspjesima koje postižete, nego i u organizaciji i tako dalje. Na kratko ću zaustaviti to da se obratim Adeli. Adela, kako si ti zadovoljna svojim nastupom u ova 2 dana u hotelu Hills gdje je održano ovo takmičenje? Kakva si u odnosu na ostale? Da li je bilo prilike da vidiš gdje si ti nakon 6 godina bavljenja ovim sportom? Pa zadovoljna sam. Iako sam u prvu borbu ušla sa malo treme, ali više manje zadovoljna sam. Osvojila sam 3. mjesto i... Bravo! Zadovoljno sam ostala sam 3. mjesto među 300 takmičara, pa šta je to? Adela se stvarno super borila i pokazala je kvalitet, onaj što mi radimo konstantno na treningu, čemu nastojimo.
I tako da mi imali smo još dva takmičara koji su jako dobro odradili, Emin Kadić i Esma Saračević. Stvarno su pokazali neki taj nivo da bi mogli u budućnosti napraviti zavidne rezultate. A više je naših djevojčica učestvovalo nego dječaka. Prema podacima koje ste dali u javnost, 57 djevojčica, 32 čini mi se dječaka. Da. Šta je reći? Pa nekako se to mijenja prije. Prije su svi mislili da je judo nekako muški sport i da su to, ljudi su previše gledali kroz boks i kao kroz ostale borlačke sportove koji su tada bili zastupljeni na TV ekranima. Da. Međutim, kada se upoznaju sa filozofijom juda i kada vide principe nastojanja juda, onda se vidi da je to zapravo jedan nježan put koji djeluje na skroz popustljivosti i vidi se da svi mogu pobijediti. Tako da jako dobar sport za samoodbranu, za izgradnju. Čak si je proglašen i za najbolji sport za mentalno i fizički razvoj od 6. do 20. godine. Dobro. A kad neko ima nekoliko puta te godine, može li se rekreativno baviti judo sportom? Sada ozbiljno pitam. Dakle, znamo kada idemo vašim stazama, kreće se veoma rano, intenzivno se vježba. Evo primjer je Adela, čije vrijeme tek dolazi. Primjer je Toni koji je sada u najvećem zamahu. Jeli, tu su brojna svjetska odličja, evropska odličja, ali još i dalje očekujemo od Tonija puno rezultata kao i od vaših kolega. Ali šta je sa ljudima koji se sjetili, znate kako naš narod kaže, kudelje u oči nedelje. I odjednom su shvatili da bi možda njima godilo da se bave nekim od borilačkih sportova. Do kojih godina se uopšte ljudi mogu baviti ovim sportom? Pa, mi svi gledamo sport kao kroz neki profesionalni vid bavljenja sportom i to je inače ti nekih 30 godina, možda koja godina više ili manje. Međutim, ljudi koji ulažu stvarno u zdravlje da? I starijih, kao u Francuskoj, organizuju čak i taj rekreativni dio bavljenja judom kao sportom i tako da to ide i čak i duže u starost, u neke penzionerske godine, da ljudi se stvarno bave. A krhke kosti, pad na strunjaču. Baš je to bilo specifično zašto su i krenuli s tim, zato što bilo kakav blaži udar u strunjaču jača mišiće i jača kosti, tako da ne dolazi do pucanja i krhkosti. Odlično, znači sad idemo svi se bacati po strunjačama. Ne mora biti judo, šalu na stranu, ali baš sam pitala jer ono, svi znamo da starenjem se mijenja jeli, struktura našeg i mišićnog i koštanog tkiva i tako dalje. Znači, ako neko želi, a da li uopšte u Bosni i Hercegovini imamo mogućnost da ti stari ljudi se rekreativno bave judom? To još kod nas na Balkanu stvarno nije zastupljeno jer mi i dalje težimo tom nekako profesionalnom sportu, mada eto sjajne ideje za budućnost. Ideja je najskuplja, nemojte me zaboraviti, molim vas. Šalu na stranu. Adela, 6 godina, vjerovatno je počelo onako nekako slučajno, je li idu moja raja, ide mi, a hoću ja na judo. Kako je to sve krenulo? Pa prije sam trenirala dok sam bila manja razne neke sportove. Međutim, na insistiranje i nagovor mog babe sam se počela baviti judom jer mi se najviše svidio. I eto, 6 godina i još uvijek se bavim. Pretpostavljam da ti je puno toga lijepog donio. Ako ništa, lijepo provedeno vrijeme sa mladim ljudima, tvojim vršnjacima koji to također vježbaju. Puno nekih tehnika si naučila, a Boga mi svak bi možda i razmislio sada da li ćete pogledati manje ili više lijepo. Pa eto, nešto, puno putujemo, družimo se i na treninzima i izvan treninga. I divno je to jednostavno. Reci mi, molim te lijepo, da li to utječe na tvoj uspjeh u školi, da li stižeš sve to? Ja znam da je uvijek dobar uspjeh u školi preduslov da se može ozbiljno vježbati i posvetiti sportu, jer onaj ko nema dobar uspjeh u školi nije poželjan ni da se bavi sportom. Pa da, eto, judo nam dođe kao druga škola, učimo se, lijepo se razvijamo, učimo se i kulturi, ponašanju, manirima, tako da
da je to sve kako treba. Ja zaista želim puno, puno uspjeha tebi i svim tvojima iz kluba i svim našim sportašima. Toni, još malo informacija o tome, znači Zagreb je za nekih 7 dana, kako sam shvatila. Šta je još bitno istaći, Toni, što očekuje tebe i predstavnike Bosne i Hercegovine? Kakva su očekivanja za olimpijske igre? Pa, za učešće. Mi, pa kod nas je jako teško izboriti normu jer se norma ide pa prema bodovima, bodovi se osvajaju do zadnjeg takmičenja i stvarno niko nije siguran na toj ranking listi. Mora se biti u top nekih 20. Dobro. Tako da jako je zahtjevno, jako puno zahtjeva odricanja, konstantno se mora putovati, konstantno se mora ići na ta takmičenja i naravno na svakom tom takmičenju se mora jako dobro odraditi da bi se moglo imati olimpijsku normu. Dobro. Naše takmičare stvarno sada iščekuje jedan težak period. To su dva takmičenja koja će biti enormno jaka. To je zadnja ulaznica svima za tu olimpijsku normu i sada naravno svi su jako spremni, ali pored toga svi su jako umorni. To moram naglasiti jer već 2 godine traje to skupljanje bodova i konstantno iz vikenda u vikend putovanja. Tako da se već osjeti određeni zamor, ali ja mislim da će naši reprezentativci, s tim i ja, moći ostvariti vrhunske rezultate. I ja se isto nadam, želim vam svima da bude onako kako treba da bude kada se tako vrijedno takmiči i da osvojite tu normu i da odete na olimpijadu, ali da vas ni tada ne stigne umor, nego da date sve od sebe da prikažete Bosni i Hercegovini u najboljem svjetlu. Puno vam hvala. Želim još puno ovakvih dešavanja u našem gradu, u organizaciji. Drago mi je da je okupilo lijepe sportaše, lijepe ljude koji imaju šta pokazati, reći kao što je Tina iz Slovenije i tako dalje. Nekoga ću vjerovatno ja zaboraviti, ali u svakom slučaju divna prilika za mlade ljude da se okušaju, da se malo, ono, znate, baš u tim godinama je to ko je bolji, ko je dokle stigao, a i naravno nama kao organizaciji, kao domaćinu da pokažemo koliko mi u stvari možemo. Tako je. Hvala vam oboma puno. Hvala vama. Prijatno. Poštovani gledalci, naši gosti su bili Adela Tatlić, judo klub Bosna, osvajačica bronzane medalje na dvodnevnom judo takmičenju European Judo Hopes Cup koje je održano prošle sedmice u Sarajevu i naš Toni Miletić, dakle reprezentativac Bosne i Hercegovine u judu, nosilac brojnih najjačih svjetskih i evropskih odličja, prvačić i šestačić. Budući specijalista iz nutricionizma. Magistar sporta i tjelesnog odgoja. A jutro smo, neki su vježbali jutros uz vas i profesoricu. I ovo je rekao kako to sve izgleda lako kada neko vaše kalibra, jel dobri sportaša, vježba. Pa šega, ono, most tamo. Hvala vam što nam pokazujete te vježbe, ali vjerujte da ih nije lako izvoditi. Treba ući u trening. Jel da? Da. Znači moramo kao Francuz krenuti sa judom. Pa trebali bi svi.